Odluka konzulata Bosne i Hercegovine u Minhenu da bude pokrovitelj Dana Balkana u okviru kojih se promoviše desetogodišnjica samoproglašene nezavisnosti Kosova, novi je diplomatski skandal kojim se nanosi ogromna šteta interesima Srpske i Srbije, ocijenio je član predsjedništva SNSD-a Staša Košarac. Ističe da su direktno odgovorni ministar inostranih poslova Igor Crnadak i srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić, koji ništa ne čine da se spriječi najavljena politika Bakira Izetbegovića. Vidljivo je da ovim potezima Mladen Ivanić i dalje nastavlja da spava u predsjedništvu, ne čini ništa. Imali smo niz slučajeva od poteza ambasadorke Čolaković u Holandiji, pa ne znam ni ja nekih drugih poteza. A da, rekao bih, Crnadak aplaudira Izetbegovićim politikama i to jednostavno je za nas potpuno nedopustivo. Reagovali su iz Ministarstva inostranih poslova BiH. U saopštenju navode da je generalni konzulat u Minhenu povukao saglasnost za pokroviteljstvo nad dijelom navedene manifestacije posvećene godišnjici takozvane nezavisnosti Kosova. Ministar Igor Crnadak rekao je da ga je o tome danas obavijestila Ruzmira Tihić-Kadrić, generalni konzul. Reagujući na izjavu člana predsjedništva SNSD-a Staše Košarca, Crnadak je za Srnu rekao da nikakva šteta nije napravljena.